بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uz Allahu tebareke ve ta'ala pomoć i dozvolu nastavljamo sa našim redovnim druženjem četvrtkom, gdje se družimo uz knjigu. I uistinu nema veće blagodati od učenja Allahu tebareke ve ta'ala vjere. Da čovjek uči i čita nešto što je vezano za Allahu tebareke ve ta'ala vjeru, čime će sigurno obogatiti svoju dušu. I ovo druženje samo po sebi je mubarek druženje. Dakle, druženje u kojem će uzvišeni tebareke ve ta'ala dati bereketa, gdje će nam se iman povećati. Kao što vam je poznata predaja od Omera radijallahu ta'ala i drugih ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da bi jedni druge pozivali i govorili: hajde sa mnom da sjedimo jedan sat kako bi nam se iman povećao. Hajde jedan sat da učimo i govorimo i pričamo o Allahu i tebareke ve ta'ala vjeri kako bi nam se iman povećao. Dakle, ova druženja imaju za cilj da nam se iman i vjerovanje učvrste i povećaju. Počinjemo sa čitanjem dijela, odnosno knjige Otvori vrata sreće. Otvori vrata sreće. Muhtesar Ebu Abi Sa'ade od doktora Adila ibn Mubareka. Prvo poglavlje koje je autor spomenuo jeste zadovoljstvo Allahovim određenjem i propisanom sudbinom. Kada el kader. Međutim, prije toga, pošto je uvod kratak, dopustit ćemo daš bratu Nedžadu da pročita uvod, a zatim ćemo krenuti sa čitanjem prvog razloga koji biva razlogom naše sreće. Zadovoljstvo Allahovim kaderom. Zadovoljstvom Allahovom, tebareke ve ta'ala, odredbom. Bilo ona dobra ili loša. Bilo dobra ili loša. Da budeš zadovoljan s tim. Šta god da te zadesi od Allaha, da budeš zadovoljan time. Pa makar u tom datom momentu to vidio kao loše nešto za tebe. Kao na primjer da ti posao propadne. Ili da izgubiš nekoga od bližnje rodbine ili tome slično. Ti u tom datom momentu vidiš da je to loše za tebe. Međutim, moraš biti zadovoljan time. Zato što znaš u dubini sebe i ubijeđen si u to da je to dobro za tebe. Kao što kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala, vi mislite da je nešto dobro za vas, a ono je loše za vas. Jel u redu? I kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala, vi mislite da je nešto loše za vas, a ono je dobro za vas. Mi nekada to ne možemo dokučiti. Odnosno, u većini slučajeva ne možemo dokučiti. Međutim, nakon godinu dana, dvije godine ili tri godine, vidimo da je to uistinu bilo dobro ili loše za nas. Jer ako ti je uzvišeni tebareke ve ta'ala nešto uskratio, to ti je uskratio kako bi te možda sačuvao šerra toga, zla toga. Pa recimo, čovjek dovi za bogatstvo ili mu propadne bogatstvo, u tome je dobro za njega. Zato što on ne zna gdje bi ga to njegovo bogatstvo odvelo. Jel u redu? Može ne žati. Zahvala pripada uzvišenom Allahu. Njega hvalimo, od njega pomoć tražimo i za oprost grijeha ga molimo. Utječemo se Allahu od zla naših duša i naših loših dijela. Ne postoji neko ko može u zabludu odvesti onoga koga Allah uputi, a isto tako koga Allah u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put izvesti. Svjedočim da nema istinskog Boga mimo Allaha jednog i jedinog, koji nema sudruga, i svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov rob i poslanik. Mislim, Allah najbolje zna, da je ovdje ispravnije reći: a koga Allah u zabludu odvede. Koga Allah na pravi put uputi i koga u zabludu odvede. Jer kada bi rekli koga u zabludu ostavi, mogli bi shvatiti da je zabluda osnova. Da čovjek se rađa u zabludi. Ne. Čovjek se rađa u fitr, prirodnoj vjeri, ispravno. Pa on onda zaluta sa pravog puta. O vjernici, bojte se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Ali Imran 102. ajet. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara,
a od njega je i drugu njegovu stvorio, i od njih dvoje mnoge muškarce i žene rasijao, i Allaha se bojite, s imenom čijim jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdije. Enisa, prvi ajet. O vjernici, bojite se Allaha i govorite samo istinu, on će vas za vaša dobra djela nagraditi i grijehe vam oprostiti, a onaj ko se Allahu i poslaniku njegovu bude pokoravao, postići će ono što bude želio. El-Ahzab 70-71 ajet. Težnja i želja svakog čovjeka jeste da stekne i ostvari unutrašnji mir, spokoj, zadovoljstvo i sreću, a da se oslobodi tuge, brige i boli. Da bi se ostvario tako kvalitetan način življenja, potrebno je poduzeti određene korake koji takvom životu vode. Ti koraci mogu biti vjerske, prirodne i naučne naravi, a samo vjernik može objediniti različitost uzroka sreće u svome životu. U ovoj knjizi nastojali smo ponuditi odgovore na pitanja šta je sreća, koji su uzroci sreće, kako ih ostvariti. Nadamo se da ćete se okoristiti knjigom koja je pred vama, a koju smo naslovili Vrata sreće i duhovnog življenja. Razlog prvi. Kaže autor u samom uvodu, težnja i želja svakog čovjeka jeste da stekne i ostvari unutrašnji mir, spokoj, zadovoljstvo i sreću, a da se oslobodi tuge, brige i boli. I kao što neki kažu, kada ne bi bilo druge nagrade u džennetu, osim toga da nemaš brige, bilo bi dovoljno. Jer je briga u istinu i tuga nešto što uništava čovjeka na dunjalku. Pa da čovjek dovi uzvišenom Allahu tebareke ve teala i da čini stvari koje će ga udaljiti od brige, tuge i zabrinutosti je velika stvar. I ta stvar biva obavezna čovjeku kako bi se sačuvao toga na dunjalku. Jer depresija, tuga, potištenost odvode čovjeka na stramputicu. Čovjek se udalji od Allahove tebareke ve teala vjere i na koncu ostavi Allahu tebareke ve teala vjeru. Zadovoljstvo Allahovim određenjem i propisanom sudbinom, kada i kadar. Ovo je dakle šesti imanski rukn. Dakle, šesti imanski rukn jeste da vjeruješ u određenje, dobra ili zla. Dakle, da vjeruješ da sve ono što je uzvišeni tebarek ve teala odredio od dobra i zla, da je to od njega. I da je to dobro za tebe. Dakle, ne možeš se nazvati mu'minom ako ne vjeruješ u to. Dakle, kao što je došlo u hadisu Džibrila, kada je rekao Allahom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, ahbirni anil iman, obavijesti me o imanu. Šta je to iman? Šta je to vjerovanje? Wa an tu'mine, i da vjeruješ u dobro, u određenje dobra i zla. Dakle, da vjeruješ da sve ono što je Allah odredio, da je to dobro, za tebe bilo loše ili dobro. Dakle, ko je stvoritelj lošeg? Ko je stvoritelj lošeg? Allah. Jel u redu? Ti moraš sa tim biti zadovoljan. Zato što je to stvorio tvoj stvoritelj. I on ne stvara ništa, hajmo reći, tek tako, nego sve stvara sa mudrošću. Može. Čovjekovo zadovoljstvo Allahovim određenjem čini čovjekovo srce potpuno smirenim. Pojedinac koji ispuni svoje biće prihvatanjem Allahove odredbe biva obdaren čvrstim uvjerenjem, sigurnošću, zadovoljstvom, ljubavi prema njemu, oslanjanjem na njega i traženjem samo od njega. Zadovoljstvo Allahovom odredbom plod je njegove ljubavi i predstavlja najveći stepen koji dostižu Allahovi bliski robovi. Ovaj stepen predstavlja odmaralište bogobojaznima i nepristupačan je većini ljudi zbog načina njihovog življenja. Ako neko želi živjeti zemaljski džennet, neka svoje srce ispuni zadovoljstvom odredbom uzvišenog Allaha. Nezadovoljstvo i neprihvatanje odredbe uzvišenog Allaha otvara vrata mnogim duševnim nemirima i tjeskobama. Nemir, sumječavost srca, tuga, briga, nesigurnost i depresija postaju sastavnim komponentama življenja nezadovoljnog čovjeka. Preventiva tome nije ništa drugo da zadovoljstvo Allahovom odredbom. Takvo zadovoljstvo ima za rezultat duševni mir, spokoj, umiruje i stabilizira čovjekovo srce. Uzvišeni Allah kaže, onome ko čini dobro bio muškarac ili žena, a vjernike,
mi ćemo dati da proživi lijep život i doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili. En-Nahl 97. ajet. U ovom ajetu uzvišeni Allah obavještava i obećava onome ko objedini vjeru i praktično činjenje dobrih dijela, lijep i ugodan život na ovome prolaznom svijetu i veliku nagradu na budućem vječnom svijetu. Podrazumijeva se da vjernici koji vjeruju na ispravan način uzvišenog Allaha nastoje učiniti što više dobrih dijela i da posjeduju znanje o temeljima i osnovama uzroka kako zadovoljstva i sreće, tako i zabrinutosti i tuge. Vjernici posjeduju i grade ispravan odnos prema blagodatima i iskušenjima. Blagodati prihvataju i na njima su zahvalni koristeći ih u dobre svrhe. Iskušenja, loše doživljaje i događaje koji izazivaju negativne emocije prihvataju tako da ih se nastoje suprotstaviti i otkloniti ih ili ih eventualno umanjiti u okvirima svojih mogućnosti. I na kraju, kada se iscrpe sve mogućnosti, tu je pohvalna strpljivost. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, divno li je stanje vjernika. Zaista je za njega uvijek dobro, ako ga zadesi nešto lijepo, zahvali se Allahu pa bude dobro, a ako ga zadesi nekakva nedaća, on se strpi pa mu opet bude dobro, a to nema niko osim vjernik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava da je vjernik u prilici da umnogostruči svoja dobra djela i plodove svog postupanja u svakoj situaciji koja ga snađe, bila ona dobra ili loša. Pjesnik to pak veli ovako: o zabrinuti, tuga će sigurno daleko biti. Dobro se raduj, Allah će brigu otkloniti. Očaj čovjeka obuzme nekada, ne gubi nadu, Allah svime vlada. Nakon teškoće, Allah će ti olakšati, ne lomi se, Allah će zaštitu dati. Kušnja kad dođe, u Allaha se uzdaj, znaj da će Allah kušnju otkloniti. Kad Allah nešto odredi i to prihvati, niko Allahovu odredbu ne može odbiti. Allaha mi, uz tebe drugog nema nikoga, dosta ti je Allah, osloni se na njega. U zavisnosti od jačine vjere i lijepog postupanja pronalazimo ljude kako se različito ophode u različitim situacijama koje im život donese. U pretpostavljenom hipotetičkom scenariju razmislimo o dvojici ljudi. Jedan prihvata ono što je dobro tako da je uzvišenom Allahu zahvala na tome, a ono što je loše dočekuje naoružan strpljivošću. Takvim ophođenjem život na ovom svijetu provodi sretan i zadovoljan, otklanjajući brigu, tugu i tjeskobu. Međutim, drugi ono što je dobro i što predstavlja dar od uzvišenog Allaha prihvata tako da ga ta blagodat čini oholim, postane sklon omalovažavanju i nasilju, pokvari svoj moral, odaje se udovoljavanju niskim strastima, ali uprkos tome srce u njegovim grudima nije smireno i zadovoljno. Srce ovakvog čovjeka nemirno je i ozlojeđeno. S jedne strane osjeća strah od prolaznosti i nestanka blagodati u kojima uživa, dok u isto vrijeme bezgranično žudi za većim i boljim. Za svoja ostvarenja i uspjehe ne očekuje nagradu budućeg svijeta i ne posjeduje strpljivost kojoj bi pribjegao u slučajima kad se stvari ne odvijaju po njegovim željama. Ovo su lekcije koje nas životno iskustvo uči. Vjera naše srce ispunjava uvjerenjem da svaka vrsta opskrbe i raznovrsne blagodati u kojima čovjek uživa dolaze isključivo od uzvišenog Allaha. Upravo zbog toga vjernik ostaje pribran i staložen kad ga snađu bolest, siromaštvo ili druga iskušenja. Osloni se na svoju vjeru i prihvata Allahove odredbe. Poredi se s onima koji su u težoj situaciji od njegove, a ne s onima koji trenutno uživaju blagodati. Jes, kogod ima neku poteškoću, neka ode u bolnicu. Neka vidi šta ima u bolnici. Ako ništa nek otvori društvene mreže, neka vidi šta se dešava danas u Gazi. Dakle, vidit će tako mi Allah da nema brige. Kada uporedi tu svoju brigu i ono što ga je snašlo, sa nečim što je snašlo druge muslimane ili druge ljude, vidjet će da je to, da to nije vrijedno pomena. Dakle, neka ode u starački dom, neka ode kod javne kuhinje gdje ljudi čekaju u redu da uzmu komad hljeba, neka ode u bolnicu gdje su ljudi bolesti na aparatima,
gdje nema niko da dođe da ih obiđe, vidjet će tako mi Allah da uživa ogromne blagodati. Može. Tako da je osnova, draga moja braćo, da čovjek gleda u onoga koje je ispod njega, a ne u onoga koje je iznad njega. Pa kada čovjek ima bogatstvo, ima imetak, neka gleda u onoga koje je ispod njega, pa će biti zahvalan. Ako imaš auto, nemoj gledati onoga koji ima dva auta ili koji ima bolji auto. Ne ogledaj onoga koji ima motor ili koji ima bicikl. Pa ćeš vidjeti da si bogat u odnosu na mnoge ljude koji ne posjeduju to što ti posjeduješ. Može. Vrlo je moguće da tada vjernik osjeća unutarnje zadovoljstvo i sreću kakve su lišeni oni koji posjeduju dunjalučke ljepote, ali žive bez vjere. Oni koji ne posjeduju vjeru kada budu iskušani gubitkom dijela ovosvjetskih blagodati nađu se u velikoj tjeskobi i nesreći. Isto tako u situacijama kada vjernik bude izložen različitim uzrocima straha i bola, on ostaje pribranog srca i uma. U okvirima mogućeg zadržava normalnu misao, riječ i djelo, prilagođavajući se stanju neugodnosti. No kod čovjeka koji ne posjeduje vjeru nabujaju negativna osjećanja, uznemire se nervi, raštrkaju misli, preplave ga strah i jeza. U takvim situacijama objedinjuju se vidljivi strah i unutrašnja zabrinutost, pa biva doveden u stanje da gubi sposobnost pravilnog rasuđivanja i ispravnog postupanja u takvim okolnostima. Međutim, ako ovo zadesi vjernika, dakle ovo stanje, imamo lijek za to. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je dao lijek, djelotvoran lijek koji djeluje. Kao što smo spominjali, koliko se sjećam, prošli put, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Ebu Umamu radijallahu ta'ala zabrinutog u mesdžidu, da je osjećao tugu, dakle imao je dug pri sebi. Dakle, taj dug ga je pritiskao do te mjere da je bio zabrinut i tužan. Pa šta mu je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao? Želiš li da te podučim riječima? Ako i kažeš, tuga će nestati, a dug će se vratiti. Pa je rekao da kako Allahu poslaniče. Pa mu je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo dovu. Tako da i za to imamo lijek. Međutim, mi ako smo bolesni moramo tražiti taj lijek. I kada ga nađemo moramo ga uzeti i duboko biti ubijeđeni da je taj lijek lijek koji će nas izliječiti. Uz Allahu te barek ve ta'ala pomoći dozvo. Da rezimiramo, sretan čovjek je čovjek koji iskreno vjeruje da sve što se dešava i zbiva, bilo dobro ili loše, biva Allahovom voljom i njegovim određenjem. Konačno, takvo uvjerenje predstavlja jedan od temelja naše vjere. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Džibrilovo pitanje obavijesti me šta je to vjera iman, odgovara da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove objave, njegove poslanike u sudnji dan i da vjeruješ u određenje, bilo dobro ili loše. Ovo znači da treba biti duhovno spreman na prihvatanje odredbi i kad su one negativne, kao što su gubitak voljene osobe, gubitak u trgovini, porodični ili poslovni problemi, kao i mnoge druge životne probleme i nedaće. Prihvatanje teškoće nije nimalo jednostavan zadatak. Potrebna je duhovna snaga i iskrena odlučnost, te nadasve čvrsto uvjerenje da uzvišeni Allah svome robu vjerniku određuje samo ono što je dobro za njega. Svaka odredba uzvišenog Allaha sušta je pravda i njemu poznata mudrost. Problem nastaje kad čovjek požuruje i nastoji ostvariti nešto za što vjeruje da je dobro, a na kraju se pokaže suprotno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao je svoje ashabe da ne požuruju. Prenosi se od Enesa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: staloženost je od Allaha, žurba je šeitana. Habbab ibn Arad radijallahu anhu prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: znajte da bi među narodima koji su živjeli prije vas doveli čovjeka, iskopali bi jamu u zemlji, stavili ga u nju, pa bi donijeli pilu. Stavljali mu je na glavu i rasjecali je napola, ali ga to ne bi odvratilo od njegove vjere, ili bi ga češljali čeličnim češljem trgajući mu meso sve do kostiju ili živaca, ali ga to ne bi odvratilo od njegove vjere. Tako mi je Allaha, ova će vjera zavladati, pa će jahač putovati od Sane do Hadremeuta, ne bojeći se nikog osim Allaha
ili vuka za svoje stado, ali vi ste nestrpljivi i požurujete. Hadis bilježi Imam Buhari. Da, ovo je stanje bilo ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je stanje svih sljedbenika Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer svaki Allahov poslanik je imao iskušenja, velika iskušenja, kao i naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima, do te mjere da su govorili meta nasrullah. Kada će Allahova pomoć i pobjeda doći? Dakle, požurivali su, dakle, da se desi dobro nešto. Dakle, bili su u iskušenjima i samo su čekali da se nešto dobro desi, da se promijeni stanje na bolje. Pa bi im Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominjao ove događaje. Pa vam je poznat događaj i kada je objavljena sura El Buruđ. Dakle, kada su narodi, kada je narod bio bacan u vatru koja je bila naložena i bili bi bacani u tu vatru ukoliko ne bi prihvatili vjeru zalima. Dakle, ukoliko ne bi uznevjerovali uzvišenog Allaha tebarek ve taala, što im nije bilo dozvoljeno. U prijašnjim šerijatima nije bilo dozvoljeno kazati riječ kufra. Da kaže čovjek, ja ne vjerujem, kako bi se spasio. Jel u redu? Nije im bilo dozvoljeno. Ili ćeš umrijeti kao musliman ili kao nevjernik. Ako odbiješ da uđeš u vatru, dakle, moraš odgovoriti riječ kufra i postati nevjernik. Dočim u našem šerijatu dozvoljeno je izgovoriti riječ kufra, nevjerstva, ako želiš da sačuvaš svoj život, međutim pod uslovom da tvoje srce bude smireno na istini. I da znaš da su to samo riječi, da si ubijeđen da je Allahova tebareke ve taala vjera ispravna, jedina ispravna i da je tvoj gospodar Allah. Da budeš zadovoljan tim, jel u redu? Pa Allah, poslanik sallallahu alaihi ve sellem, kao što prenosi Habab ibn Eretta, radi Allah, spominje ovaj događaj. Kada su oni požurivali, kaže, znajte da niste iskusili ono što su iskusili oni prije vas. Niste iskušani kako su bili iskušavani narode prije vas. Jedno kod njih bi zakopali i virila mu samo glava pa mu je pilali na pola. Uzeli bi čelični češalj i češljali ga. Subhanallah. Subhanallah. Danas nama to ništa ne rade. A mi ostavljamo Allahu vjeru. Padamo na iskušenjima koja su... Ne mogu se porediti ni sa jednim iskušenjem selefa, kamoli ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posao, ostavimo vjeru radi posla. Bilo kakav posao, bilo kakvo iskušenje koje nas nađe, mi popustimo Allahu te bareku taala. Da Allah popravi stanje. Ne kažem, najbolja skupina, definitivno najbolja skupina. Međutim, draga moja braćo, moramo se odgajati na ustrajnosti. I tako mi Allaha, zato što ovdje večeras nema, osim dvojica, hajmo reći, koji imaju sjedu bradu. U tome je pouka ovim mlađim da je malo onih koji ustraju. Da je malo onih koji ustraju. Oni treba da održe lekciju nama i da nam kažu vidiš li da može. Ja sam se prihvatio vjere prije 30 ili 40 godina, evo me i sad isti. I sad nisam, još uvijek nisam posustao. Želim da idem do kraja. Međutim, samim ostavljanjem i okretanjem od Allahove tebarek ve taala vjere, žele da nam kaže ne može se na ovome izdržati. Međutim, mi smo duboko ubijeđeni da može. Da može i da se mora ustrajati i doći pred našeg gospodara, a on zadovoljan sa nama. Može. Koliko je samo ljudi koje je pogodila nedaća, bilo lična, porodična ili materijalna, a da su konačno uvidjeli da je to bilo dobro za njih. Ovo uviđanje svojstveno je iskrenim vjernicima koji predano vjeruju u cjelokupno Allahovo određenje. Kad čovjek dostigne taj željeni nivo vjere, preda se uzvišenom Allahu i postaje neovisan o ljudima. Ovakav stepen predstavlja čast i veličinu vjernika koji vjeruje i kaže zadovoljan sam da mi je Allah gospodar, da mi je vjera Islam i da mi je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik. Ova potpuna predanost vodi u pokornost uzvišenom Allahu svim njegovim naredbama i zabranama. Ovo je izučeno iz hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o onome koji želi osjetiti slast imana. Kao što kaže Allahov poslanik, zaqa ta'mel imani. Osjetit će slast i ukus imana.
svojim srcem, osjećaš slast vjerovanja. Mnogi od nas žele da osjete ovu slast. Međutim, malo je onih koji je uistinu osjete. I onaj koji je osjeti, vallahi, taj je sretan. Da osjeti slast. Kada? Men radije billahi rabba. Onaj ko bude zadovoljan da mu je Allah gospodar. Takav će osjetiti slast islamu. Slast imana, slast vjerovanja. Svojim srcem, ne svojim ustima. Dakle, bit će zadovoljan. Kao što osjetiš slast hrane, pa ti bude lijepo. Svi mi imamo neku hranu koju, hajmo reći, najviše volimo, koja nas čini sretnijim. Pa staviš čokoladu u usta, osjetiš sreću. Jel tako, luči ti se, jel dopamin, jel hormon sreće, jel? Serotonin. Jeste. Dakle, luči ti se serotonin. Dakle, hajmo reći, kafu neko pije, recimo, osjeti sreću. E isto tako, kada budemo zadovoljni sa Allahovim određenjem i Allahom kao gospodarom, vallahi, osjećamo slast imana. Osjećamo slast imana. Znaš da je to najbolje za tebe. Može. Kako vjernik dostiže stepen zadovoljstva? Zadovoljstvo se ostvaruje na sljedeći način. Prvo, čvrstom odlukom i predanim razmišljanjem navikavati sebe na postupanje po onom što zahtijevaju uzvišeni Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Drugo, spoznajom svojih slabosti i ograničenja uz svijest o Allahovoj milosti, blagosti i dobročinstvu. Treće, razmišljanjem o načinu vlastite smrti, plašeći se da nas smrt ne zadesi u grijehu, da budemo svjesni nagrade onih koji su preselili s ovog svijeta kao pokorni Allahovi robovi. Rekao je Hasan al-Basri, kad Allah uzima dušu svoga roba vjernika, ona je puna povjerenja u Allaha, pa joj Allah povjerenje pruži. Kada je duša zadovoljna njime, i on uzvišeni je zadovoljan njome. Četvrto, gajenje najveće i najprioritetnije ljubavi isključivo prema uzvišenom Allahu, jer slast imana osjetit će samo onaj ko prihvata Allaha za gospodara, a to je plod prave vjere. Peto, znanjem da jedino Allah u konačnici zna kakva je priroda stvari, dok je čovjekovo znanje ograničeno. Upravo zbog toga nekad misli da je nešto dobro ili loše po njega, pa se ispostavi suprotno, a uzvišeni Allah u tom kontekstu poručuje: možda nešto ne volite, a to je dobro po vas, možda nešto volite, a to je zlo po vas, Allah zna, a vi ne znate. El-Bekare 216. ajet. Zatim šesto, svjesnošću da je musliman osoba koja se pokorava uzvišenom Allahu i da sama jezička osnova za riječ islam označava pokoravanje i podčinjenost. Ovakvim poimanjem čovjek prihvata Allahove propise bez oponiranja i ljutnje. I ovo je definicija islama, draga moja braća. Vjerujte da većina nas nekada zaboravi šta je to islam. Islam je potpuna predanost. Da se predaš kome? Kome da se predaš? Uzvišenom Allahu te barek ve ta'ala. Dakle, predao sam se tebi. Predao sam se tebi, gospodaru, i šta mi god ti kažeš, ja ću činiti. Šta mi god ti zabraniš, ja neću činiti. Ako mi daš nešto, ja sam se predao tebi. Dakle, potpuna predanost uzvišenom Allahu te barek ve ta'ala. El islamu huvel istislamu lillahi bit tauhidi. U definiciji se kaže. Potpuna predanost Allahu. I pogledajte kada će uzvišeni tebarek ve ta'ala dati izlaz čovjeku. Samo nakon potpunog islama. Kada se potpuno predaš. Poznata priča o Ibrahimu alejhi selam i njegovom sinu Ismailu. Kada ga je trebao prinijeti kao žrtvu. Kada ga je trebao zaklati. Kada uzvišeni tebarek ve ta'ala daje izlaz? Kada daje izlaz? Kada je stavio nož na vrat. Kaže uzvišeni tebarek ve ta'ala šta? Felemma eslema. Kada su njih dvojica primili islam. Eslema. Kada su se potpuno pokorili. Onda uzvišeni tebarek ve ta'ala daje izlaz. Međutim, prvo se moramo pokoriti. To je islam. Potpuna pokornost uzvišena. Potpuna predanost uzvišena Allahu tebarek ve ta'ala. I tek onda dolazi izlaz. I tek onda dolazi izlaz iz svake stvari.
To je islam. Može. Sedmo, gradeći pozitivnu misao o uzvišenom Allahu i vjerujući da je Allahova odredba uvijek dobra za čovjeka, prenosi Suhejb radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, sve što Allah odredi vjerniku, dobro je po njega. Ako mu dođe blagodat, bude zahvalan, pa mu bude dobro, a ako ga snađe nedaća, strpi se i opet mu bude dobro. Osmo. Ovo je po hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: ja sam kod čovjeka po onome što on misli o meni. Ako čovjek misli dobro, uzvišenom Allahu te barek ta'ala, bit će mu dobro. Ako ti misliš da ti Allah nešto loše daje i da ti je sada napakostio, pa kako ćeš ti biti dobar Allahov rob? I kako će uzvišeni te barek ta'ala dobro ti dati? Ja sam na mišljenju mog roba o meni, kaže uzvišeni te barek ta'ala. Ja sam na mišljenju mog roba o meni. Šta misli o meni, tako će mu biti. Pa ti misliš da je to dobro što ti je dao. Da uzvišeni te barek ta'ala sačuva iskušenja, uzme ti dijete. Subhanallah. Pogledajte iskušenje. Ima li većeg iskušenja, da kažem, za čovjeka? Plod tvog srca da ti uzme gospodar. Međutim, ako ti budeš zadovoljan time, prvo, velik stepen kod uzvišenog Allah te barek ta'ala, Allah će ti dati mnogo bolje od toga. Ili te je sačuvao nekog šerna. Šta je poznato je priči došlo Musa'u i Hidru, alejhim as-salam. Šta kada je Hidr ubio dijete? Šta je rekao Musa? Ubio si dijete. Šta to radiš? Šta kaže? Njegovo, kaže, on bi natjerao roditelje na nevjerstvo. Odveo bi u nevjerstvo. Njegovi roditelji su bili dobri. Pa bi ih on natjerao u nevjerstvo. Dakle, odveo bi ih u zavodu. Ti ne znaš šta je dobro za tebe. Mi ne znamo šta je dobro za nas. Dakle, ono što misliš o uzvišenom Allahu te barek ve ta'ala, tako će se i vratiti. Osmo, svjesnošću da će mu se, ne bude li Allahom zadovoljan, otvoriti vrata srdžbe gdje ga čekaju brige, tuge, kajanja, sumnje i nemiri. Deveto, znanje da zadovoljstvo Allahovim određenjem podrazumijeva neočajavanje za onim što je prošlo, niti pretjerano radovanje onim što nam je dato. Sve je u okvirima Allahovog htjenja i njegove moći. Obratimo pažnju na sljedeći hadis u kojem se nalazi dova koju bismo trebali učiti što više. Od Seubana radijallahu anhu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema roba muslimana koji kad zanoći i osvane kaže tri puta: raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammedin nabijan sallallahu alejhi ve sellem. Zadovoljan sam da mi je Allah gospodar, da mi je Islam vjera, da mi je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik, a da se Allah ne obaveže da ga učini zadovoljnim. U drugom predanju navodi se: a da mu džennet ne bude učinjen obaveznim. Jel u redu? Još jedna dova koju možemo učiti. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem nabija. Dakle, jednostavno dova. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem nabija. Lijepa dova, kratka dova koju možemo naučiti. Drugi razlog jeste iskrenost prema uzvišenom Allahu tebareke ve teala, i ovdje ćemo stati za večeras, zadovoljit ćemo se sa ovim, a idući put ćemo svi imati knjige kod sebe, tako da ćemo moći podvlačiti, bilježiti i pamtiti ove dove koje se spomenu u ovoj knjizi. Molim uzvišenog tebareke ve teala da ono što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas, i molim ga subhanahu ve teala da nas okupi u džennetu kao što nas i večeras okupio ovdje. Wa ahiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alamin.